Poštovani gledaoci, eselamu alejkum. Dobrodošli u 26. izdanje emisije Savjet uživo. I ovog četvrtka govorimo o interesantnoj temi. Masu salame šaljemo svima vama koji nas pratite širom naše Bosne i Hercegovine i naravno u našoj dijaspori. Večeras govorimo na temu Allah gleda u vaša srca i djela. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: Zaista Allah ne gleda u vaša tijela, niti u vaše likove, nego gleda u vaša srca i u vaša djela. Ovaj hadis bilježi Imam Muslim. Još jedna jako bitna tema koja obuhvata sve nas u svakodnevnom našem životu. Zato smo večeras pozvali glavnog imama Međlisa Islamske zajednice Kakanj, magistra Sulejmana Efendiju Čelikovića. Sulejman Efendija, assalamu alaikum, dobrodošli u nas studio. Alaikum salam, rahmetullahi barakatu i iskren salam svim našim gledalcima, našim slušalcima koji vam ovdje u studiju. Hvala vam, čast nam je zaista da ste izvolili svoje vrijeme, evo da ste nas počastili svojim dolaskom u emisiji Savjet uživo, je naše 26. izdanje. Evo za početak da nam kažete, dolazite iz Kakanja, tamo ste glavni imam. Koje su trenutno najvažnije aktivnosti u Međlisu Islamske zajednice Kakanj? Međlis Islamske zajednice je jedan od srednjih međlisa. Ima oko 30 džemata, preko 30 imama. Ima na 56 mjesta se pouka obavlja. Uglavnom radimo po najviše na infrastrukturi, obzirom da prije rata Međlis Islamske zajednice nije imao baš ni džamije, ni svojih prostorija i tako dalje, pa smo malo gledali da to zaokružimo, tu infrastrukturu. Sada, alhamdulillah, imamo i dvije džamije, gradske imamo i svoje prostore, a onda svakako da pomažemo dakle i našim džematima da i oni, kako bih kazao, oskoče po tom pitanju. Zatim rad na ovom vjersko-prosvjetnom radu i tako dalje. Tu imamo svakako nekoliko stvari. Ponešto se radi kada je u pitanju Međlis Islamske zajednice Kakanj i na programima rada u mektebima. Mi imamo poprilično jedan veći nivo ili iskorak. Imamo vlastitu svoju sufaru. Ovih dana ćemo vjerovatno, već je u toku, nadam se ako Bog da će naši gledalci i slušalci imati priliku da uskoro imaju i aplikaciju sufara, dakle, na 4 jezika. Tako da naša djeca, obzirom da ona već barataju više ovim elektronskim medijima, usmjerena su na to, pa eto, mi pokušamo im presrest na tom putu da imaju nešto što je ranije bilo u vidu knjige, svakako ima je knjiga uz to. A onda, eto, hvala Bogu, imamo dosta aktivnosti kada je u pitanju i rad na terenu, obzirom da smo podijelili u segmente, imamo poseban ili zavidan rezultate i rad na mreža mladi, dakle i omladine koja je takako aktivno učestvuje u mnogim akcijama. Imamo također odjel rada sa ženom koji već 10 godina funkcioniše i vrlo aktivno radi. Imamo sigurno jedno oko 15 halki koje imaju svake sedmice. Dakle, učenje Kur'ana, također imaju imami, mnoge kurseve, pa sad oni koji se prešli u Sufaru sad imaju halke Kur'ana. Svakako, time se ponosimo jer Kur'an je Boži govor, on je svjetlo i svakako da je i nama odmah lakše malo kad nam Allah Dželešanu osvjetli. Imamo posebno aktivnu odjel za društvenu brigu, tu imamo mnoge ovako projekte, bila za siromašnje, podjela paketa, također uključujemo mlade, posjeta starijim, samim i tako dalje. Dakle, ima tih aktivnosti poprilično koje se rade. Sve ono što je potrebno našim ljudima i naravno vjernicima prvenstveno, vi stojite na usluzi, evo na to vam čestitamo. Po vašem izlaganju ne vidi se da je baš srednji neki međlis, čini mi se da ima dosta aktivnosti. Pa ima. Nadam se da ćete tako i nastaviti ako Bog da. Mi ćemo, poštovani gledaoci, u nastavku govoriti na temu o kojoj smo već nešto rekli, a to je Allah gledao u vaša srca i djela. Čuli ste hadis na početku emisije, naš poznati hadis poslanika alejhi selam, gdje poslanik alejhi selam kaže: Allah ne gleda u vaše likove i u vaša tijela, nego gleda u vaša srca i u vaša djela. Evo, Sulejman Efendija, mi često slušamo ovaj termin srce. U Kur'anu časom također često se spominje ovaj izraz kao kalb. Kako je to srce? Da li se to misli na onaj organ koji osjetimo, je li tako, one udare srca i treptaje, ili je to nešto sasvim drugo, neko drugo srce? Pa, inače, riječ kalb u Kur'anu, dakle, srce ima nekoliko tih naziva.
često se puta kao sinonim, osim kalb, spominje i fuad. Srce, kalb u svome jezičkom značenju znači mijenjati jedno stanje u drugo, okretati se u suprotnom smjeru i tako dalje, ono što, kako bih kazao, kalb el kulub, ono koje se okreće, mijenjanje iznutra ka van, izvana kao unutra, i zato je jako važno ovo da razumijemo zbog srca koje također se mijenja. Allah Dželešanu kad upućuje inače poruku svim vjernicima, onda on kaže da su to ajati ili pouku mogu primiti, dakle, koju Allah Dželešanu šalje, oni koji, dakle, imaju limen kana lahu qalb, oni koji imaju srce. Očito da neki nemaju. Jer ako je Allah Dželešanu kazao, oni koji imaju srce, pa svi imamo srce. Dakle, imamo srce, ali očito to nije ovo mesnato što je kuca, kako ste malo prije, nego to je posebno, dakle, srce, ili ja bih kazao, božansko srce koje može primiti božansku poruku. Inače, na mnogo mjesta Allah Dželešanu u Kur'anu spominje, dakle, srce, ono koje je zdravo, ono koje je bolesno, bi kalbin salim, dakle, ko mi dođe sa zdravim srcem, fi kulubim maradom fazadahum Allahum marada, u njihovim srcima je bolest, Allah Dželešanu povećava još tu bolest i zbog toga je jako važno da ne dozvolimo da nam srce oboli, a ne daj Bože da ga usmrtimo. Jer ona može biti i mrtvo srce, a mi ga trebamo, i ako dođe do tega, onda sve trebamo učiniti da ga oživimo. Zato je jako važno znati da svi ovi organi koje imamo ovamo, kao što su oči, uši, ovi šest, dakle čula koja ima ruke, noge i tako dalje, jezik koji je posrednik i tako dalje, važno je da to znamo, da su to otvori ili vrata na koja ulaze, dakle, mnoge stvari prema našem srcu. Ako ih bespotrebno otvaramo i stoje bez nadzora i čuvara, može ući neko nepoželjan unutra, pa onda nam može napraviti i štete. Slično je to kako je srce, treba ga čuvati, tako treba čuvati naše porodice, jer može biti problem i tu, isto je tu na vratima, na jednoj kući ako ima muž, žena, dijete, a imamo isto tako i vrata i prozore, sobama i desne i s lijeve strane, i moraju biti svi čuvari toga. Ako ne bude, sam jedno nek ne bude čuvar, nek iznosi tajne, nek unosi ono što ne valja, bojim se da nećemo baš najbolje kontrolisati porodicu, sačuvati. Isto je to i sa našim organima, dakle, koje imamo, ako ne budemo pazili na to, bojim se da nećemo onda sačuvati svoje srce u onom stanju ili halu sa kojim je Allah Dželešanuhu zadovoljan. A ja bih kazao i ovu stvar na ovo pitanje, da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da u čovjekovom tijelu ima jedan organ, ako je on zdravo je i čitavo tijelo. A ako je ono bolesno, onda čitavo tijelo ima temperaturu, dakle, i čitavo tijelo oboli. Ela wahiyal qalb, a to je srce. Zbog toga svakako je važno da o tome i razgovaramo i da ukažemo na njegovu važnost. Evo, vi ste u uvodu zaista istakli veliku važnost kada je u pitanju srce. Biografi koji navode životopise poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem spominju da je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, da su došli meleki još dok je on bio dječak, došli su, izvadili mu srce, pa iz njega izvadili crnu grudvicu, usirene krvi i bacili je. Onda su mu srce prali sve dok nisu dobro oprali. Ovo otvaranje poslanikove grudi i srca radi same širokogrudnosti. Po mnogima se dogodilo tri puta kada je imao 5 godina na početku silaska objave i u noći mirađa. Također, ovo je prema biografima svojevrsni vid pripreme poslanika Islama za objavu. Allah Dželešanuhu na više mjesta, evo spomenuli ste neke ajete, Allah između ostalo kaže, dakle, u nekim ajetima, za grudi tvoje nismo prostranim učinili, zar je isti onaj čije srce Allah učinio sklono Islamu, pa on slijedi svjetlo gospodara svoga. I onaj poznati ajet kada Musa alejhi selam kaže: "Gospodar moj, reče Musa, učini prostranim prsa moja i olakšaj zadatak moj, odveži uzeo sa jezika mog da bi razumjeli govor moj. Rabbi šrahli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli." Koji je lijek da i mi očistimo naša srca?
Pa ja imam običaj kazati kad je, govorimo dakle o mirađu, kad je Boži poslanik s.a.v. mišao ili kad se je desilo ono pranje srca, dakle dok je bio kod Halime, dobro bi bilo da i mi operemo svoje srce. To je dobra stvar, jer mi slijedimo sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a on je u tom životu svom imao to pranje srce. E šta je naše srce ili šta je pranje našeg srca? Ja bih kazao da kada je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo ka na miraž, razgovor sa Allahom, svi se slažemo, jel tako, da je to bio najveći domet dokle neko mogao doći i najbliže ostojanje, dakle, prema svome gospodaru. Šta je, dakle, pranje srca njegovog, dakle, u kući, kako znamo, otvorila se kuća i tako dalje, oprano zemzem, vodom, i on je krenuo dalje. A to nama ovako kaže, da mi isto tako trebamo, kad krenemo ka Allahu, ili ako idemo ka Allahu, Đalešanuhu, onda trebamo najprije oprati svoje srce. A pranje našeg srca je istighfar, taoba i njegovo čišćenje. Da svijetlu kulub, dakle čišćenje srca, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svaka stvar ima svoje čišćenje, a čišćenje srca je istighfar, zikrullah i ostalo, i time mi ćemo očistiti svoje srce i pripremiti ga za putovanje. Znate, putovanje ka Allahu dželešanuhu zaista iziskuje i napor. I moramo stalno putovati, ne zastajati, nego moramo stalno putovati. A naši su grijesi poput bremena ili ne znam nija kad bi kamenja stavili, pa onda još moramo i trčati. Prije svega teško nam je i nositi, a kamo li da još da idemo. Oslobodi se tereta i lahak kreni prema svome gospodaru. Oslobađanje tereta ili čišćenje srca ili pranje srca našeg je, jeste istighfar i toba uzvišenom Allahu Đelešanu. Upravo što ste spomenuli nekima, zaista taj teret na srcu koji se nalazi bude mnogo teži od tereta onog redovno koji možda nosi u životu. Interesantno je da srca naša su podložna mijenjanju. Zavisi od toga odakle se nadahnjuju. Naime, naše srce je potrebno. Ono je glavni organ u našem tijelu. Ono je vladar našeg tijela. Dakle, svi ovi organi služe da njega informišu, jer je ono najvažniji, kako smo malo prije rekli, dakle, najvažniji organ u tijelu. Svakako, ako je ovo srce opterećeno ili zatvoreno grijesima, lošim svojstvima, laž, ogovaranje, škrtu, zavidnost, različite obmane i tako dalje, ono njega zatvori i začavori i onda ga svakako optereti. A to opterećenje najbolje osjeti sam vlasnik srca, odnosno čovjek. Kada je srce smireno, smiruju se i ostali dijelovi tijela. Kada je srce ono koje je uznemireno, uznemiri se svi organi i život potpuno mijenja svoj smisao. Zbog toga je teret na duši koji imamo mnogo teži od tereta kojeg imamo ovdje. A ono što je najvažnije, teret ovdje koji god bude ili iskušenje, ono će proći. Ali ono koje nosimo u srcu, mi ćemo ga ponijeti i tamo. I zbog toga je jako važno da ga rasteretimo na ovome svijetu. Upravo, napravili ste zaista sjajan uvod za moje sljedeće pitanje. Vrlo često vidimo u svakodnevnom životu da iz mnogih primjera ljudi imaju sve u životu, sva bogatstva ovog svijeta, sve što požele, međutim ostaje taj teret na njihovom srcu, na duši. Allah uzvišeni u časnom Kur'anu kaže: onome koga Allah želi da uputi, on srce njegovo prema islamu raspoloži. A onome koga želi da u zabludi ostavi, on srce njegovo stegne i umornim učini, kao kad čini napor da na nebo uzleti. E ovdje je zaista Allah Dželešanu nama na jedan lijep način prikazao taj teret koji se nosi u srcu. Možete li nam protumačiti ovaj ajet? Kaže, ja ću odgovoriti hadisom Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako nam prenosi Tirmizija, kaže: kome Allah hoće, dakle, dobro i uputi u vjeru, da ga razgali i tako dalje, da mu svjetlo u njegovo srce, pa onoga, to svjetlo ga proširi i učini zadovoljnim i sigurnim, radosnim. A šta je, kaže, dokaz
da je to takvo srce kome Allah Đelešanuhu svjetlo ubacio. Kaže, dokaz je da teže ka vječnom svijetu počinju zanemarivati, dakle, ovaj varljivi i prolazni svijet i počinju se pripremati za odlazak sa ovoga svijeta, odnosno za svoju smrt. Priprema za dan povratka. Tako je, oni koji to imaju, jako je važno. Znanje je isto tako svjetlo. Ako mi nemamo svjetla da posvjetlimo, bojim se da ćemo upasti u kanal. Mi ćemo negdje, nećemo prepoznavati stvari one kako jesu. Evo, svi znamo, ako smo u mraku, mi ne vidimo dobro. Ako imamo svjetlo, mi brže putujemo, lakše prelazimo dionice, preciznije određujemo stvari, neće nam se pričinjavati od stupa da je čovjek ili tako dalje, ili od grma da je životinja, nego naprotiv, mi to vidimo u punom svjetlu. To svjetlo, to je znanje koje može također da osvjetlimo svoje srce. Ako nema tog svjetla u srcu, onda nastaje mrak. Kad nastaje mrak, onda nastaje tjekoba. Pa onda kaže Allah Dželešanu u Kur'anu, onda ono krene gore, kao da se uspinjemo na nebesa. Onda nam su na mnoge stvari pozitivne, izuzetno teške. Ako je mrak u našem srcu, a on se pospješuje, dakle, grijesima, lošim stvarima, onda imamo poteškoće da radimo pozitivne stvari. Ako neko kaže da uradimo hajr, ma dobro, što bih ja to radio? Poteško nam je uraditi neki propis koji Allah Dželešanuhu zapovijeda. Škrtost nastaje u našem srcu. I onda kad je ono što moramo dati, nama je to teško. Nema slasti u tome jer mi ne prepoznajemo vrijednosti, dakle, koje Allah Dželešanuhu drži vrijednim, značajnim, vrijednim na oba dva svijeta. I zbog toga je jako važno da znamo, da prepoznajemo te znakove. Dakle, da težimo ka boljim i vječnim životom, a što ne bi i težili ka dženetskim perivojima, baštama, kroz koje teku rijeke, u hladu odmarati sa dženetskih rijeka, piti vodu, dženetsko voće, družiti se bez bolesti, bez sikiracije, bez ovih svakodnevnih problema i tako. Jedan završiš, drugi se odmah nastavi dalje. Čekamo čitavog života dok ovo uradim, pa ću onda, a što nam to treba? Zašto odmah ne težiti onome kako je to Allah u Kur'anu najljepše kazao i opisao, dakle, dženetske perive, njima težiti, malo se distancirati, ne da napustimo ovaj svijet, nego da ga kontrolišemo. Ne da on nas kontroliše, nego mi njega. Uzimamo od njega koliko nam treba, a ne sikiramo se za ono što nam ne treba. A često puta nama sikiracija dođe za ono što nam ne treba u životu. Najčešće. Dakle, najčešće to nas optereti i svakako da se polako pripremamo, jer kad tamo krenemo, malo je tam duže putovanje. A kad dugo putujete, treba vam dva kofera. Ako je to još ponekad i tri kofera treba, nemoj tašnicu nositi na putovanje od 2-3 mjeseca ili pol godine i tako dalje. Treba više nam. E sada, kad mi ponesemo, treba nam tamo što će nam koristiti tamo. A to su normalno dobra djela koje nemaš, prazan je kofer. A dobra djela, važno je da znamo, su ona koja nas hrane i jačaju, čini sigurnim, prate i tam štite. To je ono što nam treba. I zbog toga je ta priprema jako važna. Ko ovo čini, ima osvjetljeno srce i prepoznaje vrijednosti kojima treba pažnju pokloniti. I zbog toga je jako važno da znamo da je ovo, da osvjetlimo, dakle, svoje srce. Time ćemo s radošću izvršavati ono što nam Allah Dželešanuhu zapovijeda za ono što nam On nudi. A mnogo više nudi nego što od nas traži. Iskreno da bude. Nema niko ko ti dadne pare, a onda kaže daj mi pozajmi od tih mojih para, a ja ću tebe mnogostruko nagraditi.
osim Allah. Jer on kaže, vam ima razakna humim fikun i dijele od onoga što i mi dajemo. Allah se ne igra, on dobro zna. Jer on stvorio nas i ono što je oko nas. Mi smo njegov proizvod. Najbolje nas pozna. I on nam je kazao, zbog nas, šta nam šteti, a šta koristi. I kad bi njega samo slušali, nema, niko da nas poznaje bolje od Allaha. I samo kad bih njega slušao. I on nam kaže, man dal ladhi yukridu Allah qalan hasana fi da'ifa wa lahu adafan kathira. Ima neko da mi pozaje mi Allahu nešto. Pa da mu Allah mnogostruko. Samo Allah radi. On nam je dao vid. Mi to znamo da ima ljudi koji ne vidi. Šta smo mi zasebno što imamo vid? Hoće sam da vidimo njega. Odnosno, njegove blagodate. Jezik je dao. To nam je on dao. Kako je lijepo pričati. Razgovarati. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. A što se tiče Allahove blagodati, pa pričajte malo, govorite malo o njima. Vi sakrijete moje blagodati. Vi svoje dobre osobine ističete, a moje sakrivate. I na osnovu ti Allahove blagodati, stvari, mi smo sve ovo postigli. Pa upravo to. Bez tog ne možemo. Ali što Allah hoće da mi zahvaljujemo? Hoće da nam dugo traje. لَإِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنْ لَكُمْ. Ako im budete zahvaljivali, ja ću vam davati još više. I daću vam da to traje što imate. Ako se radujete dijetu, daću da bude zdravo i dugo da bude sam. I da vam bude od koristi. A može biti i šteta. Dakle, ja sam onak koji, imetak koji imate. Zahvalite mi. Da se ne bi okrenuo protiv vas. Jer ja to dajem. To su moje darove. I zbog toga, ja sam dao srce vam. Ali vi u njega stavili nekog drugog. Najprije će Allah da bude u njega. Pa tek onda neko drugi. Vi volite mojim srcem nekog drugog više nego mene. Ovaj će vas iznevjeriti. A kad mene stavite u srcu, nikad vas ja iznevjeriti neću. Naprotiv, ja ću činiti vas sretnim i zadovoljnim sa onima koje vi volite, a i njih ću učiniti da budu zadovoljni sa vama. Jer je on onaj koji stvara, on je onaj koji daje, on je onaj koji je vlasnik naših života. Nije nas pitao kada ćemo doći, neće pitati kada ćemo otići. I zbog toga je jako važno da taj dar Božji koji imamo u svome srcu poklonimo njemu. A njemu ako poklonimo, on će nam mnogostruko vratiti. Evo, Sulejman Efendija, zaista ovaj ugodan razgovor. Ja ću prekinuti s jednom malom pauzom, pa ćemo naravno ponovo se vratiti u savjet. Poštovani gledaoci, ovo je 26. izdanje emisije Savjet. Večeras govorimo na temu Allah gleda u vaša srce i u vaša djela. Mi ćemo napraviti kratku pauzu, nakon toga ponovo se vraćamo. Budite uz Televiziju 5. Evo nas, poštovani gledalci, ponovo u emisiji Savjet. Ovo je naše 26. izdanje. Večeras govorimo na temu Allah gleda u vaša srca i u vaša djela. Naš gost je magistar tefsirskih znanosti Sulejman Efendija Čeliković, glavni imam Mežlisa Islamske zajednice Kakanj. Sulejman Efendija, evo, na početku emisije spomenuli smo hadis poslanika ali selam kojeg bilježi imam i muslim. Allah zaista ne gleda u vaše likove, niti u vaša tijela, nego gleda u vaša srca i u vaša djela. Kao da poslanik sallallahu alejhi ve sellem želi nam prenijeti poruku da Allah dželešanuhu, makoliko se mi sređivali, makoliko se dotjerivali, bez obzira ako nam srce nije čisto, ako djela to ne prate, da nam je to sve uzelo. Gdje sam u pravu? Svakako, srce je najljepša i najvrijednija riznica Allahova u nama. I zato, kao što sam malo prije kazao, u njega ne stavljamo, dakle, svašta. To je intimni dio u našem srcu i treba voditi računa o tome da u njemu ne budu razne želje, razne težnje ljudi, nego koji su mimo Allaha dželešanu. No što je jako bitno da znamo jeste da djelo iznutra ili nijet može biti primljen bez djela. A djelo bez iskrenog nijeta neće Allah dželešanu, kako kažu, primiti. Dakle, bez nijeta neće iskrenog
neće da primi. To je ono pretvaranje lažno. Upravo to. Mora biti kompatibilno. Dakle, i unutarnja težnja, i želja, i djelo. Jer djelo može biti u ime nekoga drugog. Zato Allah Jelešanu ne gleda u našu vanjštinu, nego gleda u naše srce odakle je motiv našeg djela. Čudna stvar, slušao sam jednog alema, kad izađe neka riječ, rečenica ili želja, ona potiče sa četiri izvora. Dakle, ruh taj božanski, nefs preko kojeg šejtan djeluje, dakle, šejtansko došeptavanje i melek. Kako mi možemo prepoznati odakle je krenulo? Vidit ćemo prema našim djelima. Ali je jako važno šta je motiv da nešto kažemo i da nešto uradimo. Ja vjerujem da i naši gledalci znaju za kad je Bajram, da od imama su čuli da Allah Đelešanuhu, dakle, ne prima ili njemu ne idu, dakle, krv i meso od kurbana. Nego, walakin inalo tako aminko, nego njemu stižu takvaluk naš. Gdje je taj takvaluk? U nama. Kontakt između nas i našeg srca. Zbog toga je jako važno, kad gospodar pogleda u moje i tvoje srce, šta će naći? Hoće li želje za nekim drugim imo njega? Hoće li neka svojstva u njemu naći ili pohote, ili hoće škrtost, hoće li, ili će naći darežljivost, ili će neke ljubavi u njemu naći mimo njega? Jer mi volimo svojim srcem. Samo je pitanje šta volimo, koga volimo i zbog čega volimo. Prirodno je da on očekuje. Kako kažemo, mi se ono dotjerujemo, malo prije spomenuli smo, dotjerujemo zbog ovoga, zbog onoga. Idemo zbog direktora, zbog profesora, zbog djevojke, zbog momka, zbog i tako. A Allah gleda u naše srce, kad ćeš se moje robe radi mene spremiti? U ime moje. On čeka. I zbog toga nije dobro da u njegovom srcu njega ne bude. U njegovom srcu on ima pravo, ima prednost. Da kad on stane u srce, onda nema više mjesta. Kako ću ja voliti drugog preko njega? A ako budemo volili preko njega, onda će nam sreću na vas biti. I majka, dijete kad voli, nek voli zbog Boga. I dijete kad majku voli, nek voli zbog Boga, ili oca, ili brata, ili sestru. I sad idemo dalje. Momak, djevojku, ako voli, nek voli zbog Boga. Jer može im skratiti on i život, a može i probleme u životu im dati. Ali on je onaj koji također iskušava, ali je onaj koji izlaz daje. Jedino je on taj koji može stanje promijeniti. Jer on kaže, inna Allah la yugayiru ma biqawmin hatta yugayiru ma bi anfusihim. Allah neće promijeniti stanje jednog naroda dok taj narod ne promijeni sebe. Jednog čovjeka. Hal, stanje, poziciju. Neće Allah promijeniti jer on mijenja, a ne mi. On mijenja to. I zbog toga je jako važno da on gleda u naše srce, ne u naše likove. Kakve smo boje? Jesmo li lijepi, žuti, niski? To ne gleda. I naprotiv, on ne želi da se to uopšte spominje. On hoće da smo mi svi Allahove robovi. On stvara koga hoće, kako hoće, u kom liku hoće, koje boje hoće i tako dalje. To je njegovo. Ali što se tiče unutarnjeg stanja i srca, svako srce može biti zauzeto gospodarom, lijepim svojstvima i normalno razmišljanje. Jer Allah kaže u Kur'anu, zar oni ne putuju zemljom, dakle, pa da srce shvati ono što treba da shvati. I nisu, kaže, oči slijepe, dakle, nego slijepo je srce, walakin ta'mal kulubul latifi sudur, nego je slijepo srce koje je u njihovim prsima. A je li moguće da bude slijepo? Moguće. Tada ne vidimo ljepotu, ne vidimo vrijednost. Srce koje vidi ljepotu, ono uživa u božanskoj vodi, u božanskim stvorenjima, dakle, koje Allah stvorio, u prirodi, u zelenu. I kroz to divi se
onome koji je to divno drveće stvorio, divne pejsaže, vodu, bore, finog insana. Kroz njega gleda i divi se ljepoti uzvišenog Allaha Đelešanu. I zbog toga to treba srce očistiti da bi ono progledalo. A kako više gleda, sve više imamo vrijednost onoga što gledamo i sve se više zaljubljujemo u njega. Allah Đelešanu često u kuranskim ajetima spominje Allah je zapečatio srca njihova. Poznati su primjeri iz vremena ashaba, dakle bilo je mušika. Iako su imali poslanika sallallahu alejhi ve sellem kod sebe pred sobom, koji ih je stalno pozivao, ali njihova srca su bila zapečaćena i ostali su u tami, u mraku, umrli su kao nevjernici, kao mušici. Koji su znakovi, kako mi možemo prepoznati koje je srce tvrdo, a koje je meko? Grijesi su, ako možemo da pojednostavimo, poput katrana, znači tačke mrlje. I kako uradimo jedan grijeh, jedna je mrlja na našem srcu, drugi, treći, četvrti. I ako se to nečisti, mi svi znamo, ako se nešto dugo nečisti, prirodno je da će ono blokirati, da ono neće vidjeti. I kako Allah Đelešanu kaže, hatam Allahu ala kulubihim, Allah je zapečatio njihova srca. Ne da je Allah htio da zapečati njihova srca, nego je Allah dao zakonitost kako se pečati srce i čim ti stavljaš. I ovam Allah je, ne znam, nije katranom nešto začepio i tako dalje ili zatvorio. Isti je to princip. Moramo to čistiti i moramo da ovo činiti kako ne bi bilo zatvoreno. A onda ako se zatvori, kaže, ono postaje sve tvrđe i tvrđe. Kako Kur'an kaže, ono je tvrdo ko kamen ev šadakasm, ili još tvrđe. To je, a kaže, ima kamenje iz kojih voda opet nikne. Možete misliti kakvo srce, ovo naše, meko, a ovo je još suptilnije. Ovo je još suptilnije. Prepoznaćemo mehko, tvrdo srce. Tvrd čovjek po svemu. Tvrd u oprost, u halal, nije darežljiv. Grub, bez osjećaja. Prema sebi, prema djeci, prema porodici. Nema osjećajnosti prema komši, prema prijatelju. Da ne govorimo da prema Bogu. Ona ako nema prema Bogu i poslanika, automatski sve ovo ostale dolazi u obzir. Prepoznajemo po tome. Suptilno srce prepoznajemo po oprostu, po darežljivosti, lijepom govoru, savjetu, motivaciji drugog, žaljenje kad se nešto loše desi nekome, radost u srcu kad se nekome dobro desi. I ovo je problem, ne znam, čini mi se da nas malo primjećujemo, kad neko ga zadesi dobro, mi isto kod nas smo zavidni. Kad u nekoga sin diplomira, mi kažemo kupio diplomu, a on desetkom diplomira. Kad neko nešto, bilo šta uradi, imamo osjećaj da zavidimo malo na tome. To je problem. Kao da se ona Kabilova sjena vratila na nas. Na nas. Umjesto da odijemo, da mu bare šlešimo. To je tako uvijek bilo. Kad se nekome nešto desi, kad bilo od kojeg hajra je dobra, idemo našem komši i prijatelju da se radujemo sa njim. Kad ga pogodi nešto, i trebalo mu je. Umjesto, žao nam je, hajde da pomognemo neko. To je suptilno srce. Za suptilno srce se veže direktno za Allaha. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadisu kudsi. Najbrže što se moj rob može mene približiti jeste farza. A onda on se približava na filama. Sve dotle, na file, dobrovoljnim namazima, zikrovima, salavatima, dobrim dijelima, darežljivošću, lijepom riječu, jer i tu sadaka. Time se počne. A dok ja kaže ne postanem sluh kojim sluša, vid kojim gleda, ruka koja uzima, noga koja hodi, kad mi zatraži oprost, ja mu oprostim. Kad zatraži mi nešto da mu dam, ja mu dadnem i potrebu ispunim. Ovako se veže direktno za Allah, onda ta osoba voli što Allah voli. A ne voli što Allah ne voli. Ona uživa, dakle, u onome što Allah daje, stvara. Ona kreće, noge kreću tamo gdje Allah voli. I poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, on tamo hodi. Ruka sve čini,
da bude uz Allahove blagodat, a jezik jedva čeka da mu zahvali na tome, da spominje. Jer ono što je u srcu, kako naš narod kaže, što je u srcu, to je i na jeziku. Ima dosta toga. Što je u srcu i što ja volim, puno ja spominjem. Mi znamo kad djevojka osvoji srce momka, on samo o njoj priča. Ljepše je nema. Ne znam kako drugi nisu do nje došli. On je sretan što je prvi stigao do nje. Može zadrijemati, ali ako se spomene ona, on je budan. E sad znamo, preokrenimo sad. Ako imamo srce koje je suptilno, koje nije zapečećeno, koje je otvoreno, prema Allahu i poslaniku, čim se Allah spomene i poslanik, ono progleda. Bolest nam se diže iz kreveta, jer daje snagu. Ono što nam daje snagu, to je ljubav u našem srcu. Zbog toga možemo prepreke na ovom svijetu. Zbog toga ne smijeta ljubav prema novcu, ne smijeta neprestano dva dana raditi ako će se dobro zaraditi. Kiša, snijeg ne smijeta momku koji se zaljubi. Kome uzmijete srce, uzeli ste mu i vid, i sluh, i ruke, i noge. Sve mora da slijedi. Dalje, ako stigne do voljene ili voljenog ili bilo šta što volim, zaboravi sve prepreke na putu. Nema veze, ne osjeća ni bol, ni kišu, ni zimu, jer je stigao do voljenog. Zamislite srce vjerniču koje zavoli Allaha i poslanika, šta može sve učiniti za njega? Za njega nema beznadežne situacije, nema prepreke, nema žalosti i kiraci. On zna, man yatawakkal ala Allah fahuwa hasb. Ko se na mene, na Allah ostane dovoljan, ne treba više nikog. Man yatakilla yaj'al lahu makhraja. Ko se postavi kontakt sa njim iz svake situacije će ga izvući. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. On će ga opskrbiti odakle se i ne nada. Ali moramo vjerovati da je on ar-razak koji opskrbljuje. El-hadi koji upućuje. Onaj koji daje znanje, milost. I zato i kaže vattakullah wa yuallimukumullah. Vi uspostavite kontakt sa Allahom. Allah će vam znanje dati, ali znanje koje je sigurno, stabilno, ispravno. I zbog toga je jako važno da imamo srce otvoreno, a ne zapečećeno. Suleiman efendi, evo sve vrijeme govorimo o čistoći srca. Postoji jedna situacija, često se u narodu kaže bitno imati dobro srce. Pri tome se vrlo često zapostavljaju dobra djela, zapostavlja se rad u ime Allaha dželešanuhu. Naravno, imamo mi mnogo primjera iz vremena poslanika, ali selam, kada je čovjeka jedno dobro djelo uvjelo u džennet i tog će uvijek biti, ali tako. Ali nekako, možemo li se osloniti? Vrlo često ljudi kažu, ma pustite te one koji klanje, ja imam čisto srce, imam bolje srce nego onaj koji sjedi i počita dan u džami i tako dalje. Je li to dovoljno? Ma nije, niko sebi nikad nije jedinicu dao. Sebi svakodnevne peticu. To je pravilo. Džabe, to je nešto što je sastavni dio i svak hoće da kaže da je dobar. Znaš, zato će nam Allah suditi, a ne mi. Zato će nam drugi suditi, a ne mi. On će kazati, zato kaže, mi ćemo vaša djela i mi ćemo vam kazati šta ste uradili. A što će mi kazati kad ja znam? Ne, ne, sad ću ja tebi kazati odakle nije, zašto si to govorio, imaš li osnova, je li to bilo na veresiju, je li to bilo govor bez pokrića i tako dalje. Kako ću ja kazati da nekoga ja volim? Važno je srce, tačno je važno srce. Ali ti ne moraš govoriti da ti je dobro srce ili zaljubljeno. Govorit će tvoje djelo. Ti, ja imam običaj kazati, zavolimo djevojku i kažem volim te, a godišnje odem. A onda neko kao žiš djevojci, uf, zar moram, nema od te ljubavi ništa. To ne treba kada li volim, ne volimo, nema od toga ništa. To je, on će bez govora otići, a onda će poklon donijeti, platit će vape, kupit žvakaču ili nešto slično. I ne treba govoriti da li je volim. Ona vidi po postupcima. Prema tome govoriti da mi smo dobri ili da Allaha volimo bez pokrića ili eventualno bez naših dijela je u stvari jedna opasna situacija. Vrlo opasna. Zato što čovjek vara onda sam sebe. On umisli, nakon što 10 puta kaže ja imam dobro srce, on umisli da je dobar. Kasnije vidi da je to sve prazno. I to je opasna situacija i to bi trebalo izbjegavati. Lako ti je kazati kako ti je srce kad se samo Allah zna šta je u njom. Jer ne smiješ kazati kako ti je odijelo ako prljao. Jer, a za srce možeš kazati.
Zašto još govorim? Sav životinski svijet ima srce. Je li to to srce? Nije, nego koje? Pa ovo božansko. Po božansko ima traga. Ili je božansko, ili je šeitansko. I ovo srce voli nešto što nije dobro u islamu. Njima je šeitan, ozljen, lehomu šeitana, malehom, a njima je okrasio i uljepšao njihova ružna djela je šeitan uljepšao. I oni stvarno se divije tome. I oni su ubijeđeni da je to dobro za nje. Kasnije će vidjeti da nije, jer Allah je Lešanu taj koji sudi, određuje šta je dobro ili šta je loš. I samo čisto srce može ga, čisto, mehko srce može ga, može prepoznati tu božansku istinu i osjetiti ljubav u nju. Zbog toga ne možemo mi kazati da ima neko, imam ja srce, srce imaju i ovaj niži svijet, dakle, životinski on ima srce. Prema tome, ovo srce koje ima, ono se prepoznaje u životu i ja bih kazao da ne može se, dobro srce se može potvrditi našim djelima. Dakle, u našem životu i mi ćemo vidjeti odmah prema našim djelima kako nam je srce. Jesmo li darežljivi, jesmo li blagi, jesmo li milostivi i tako dalje. Tu će se ono pokazati. Može li čovjek, recimo, ako tvrdi da oko njega žive zli ljudi, krutog srca, da i on sam takav bude, koji je postupak, kako se ponašati, kako srce treba kod takvog čovjeka da bude? Naime, nama je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao da, i kako kaže u Kur'anu, Allah je rekao za njega da si ti bio grub, osoran, len fadlu min hawlik. Oni bi se razbežali od tebe. Ovako srce treba biti vjerničko. A nepravdati, ne znam, nija krutost, grubost, zato što je neko grub oko nas. Pa moraš misliti kako to izgleda kad smo svi grubi. Nema, ima lišta plemenito. Zamisli jednoj bašći da su svi trnje. Pa da Bog saču. To je, daj nek neko bude ruža. A biti ruža je biti svjestan vrijednosti svoje. Prema tome, ne možemo me pravdati, oko nas su svi grubi, pa moramo i mi biti takvi. Ne moramo, mi trebamo biti onakvi kako je Allah dželešanuhu, sa srcem koje je suptilno, srce koje voli, srce koje će izdržati neizdrživo, ali iz ljubavi prema Allahu, njegovu poslaniku, sallam, kao što su to uradili i Allahu poslanik, sallallahu alaihi sallam, i ashabi. Dakle, oni su to dakle, činili i treba to srce omekšati. Treba ga očistiti. A eto, mi smo sada kazali da se ono čisti. Dakle, kako se ono čisti? Dakle, ono se čini istighfarom, čini se sa namazom, sa zekijatom, sa dobrim dijelima. Bilo koje dobro dijelo čisti naše srce. Zamislite sada da mi kažemo, astaghfirullah, gospodaru, oprosti mi. Poslanik sa nam 70 puta, najdana po drugoj verzi, 100 puta istighfar činio. Kad je on činio, kao poslanik, Allahu najdrže stvorenje, mi bi trebali malo više. Bara bi trebali biti pošteni prema sebi. A šta je to istighfar? Izvini, Arabi, pogriješi. Strasti moje, loše društvo, šeitan. Oni su uzrok, pogriješi, izvini, Arabi. Nije Allah, zna Allah da smo mi griješni. Kako kaže Boži poslanik, svaki sin Adamov je griješni, kao najbolji su griješni koji se kaju. Prema to, najbolji su griješni koji se kaju. Prema to, hajde da budemo najbolji griješnici, dakle. Ali oni koji se kaju, a ko se kaje? Ko stvarno vidi da je pogriješio. Ko ne ispunjava obaveze. A što će se izvinjavati onaj koji kaže, oni su ništa pogriješio, ja sam najbolji ću ih. On nema potrebe više da se izvinjava. Zbog toga mi se moramo smatrati onima koji pogriješi, kojima treba milost Allahova, oprost. Subhanallah, neka je Allah slavljen. Subhanallah, bihamdi, subhanallah, razim. Najljepše riječi, ili kako kaže Ibrahim a.s. po salame ummet, kaže da su džennetske bašte. Pripremljen za svjetlo najbolje sjeme, subhanallah, bihamdi, subhanallah, razim. A što nam je to teško? Što nam je ujutru teško sa bismillah početi? Tebe kaže to, oslanjam se na tebe. A zašto se oslanjam? Ne znam šta me čeka, ja rabi ispred. Sjeo sam u auto, ali ne znam šta me čeka. Ja znam ko ide ovdje, ali ne znam ko tu. Trebaš mi, jara. Dijete upućujem u školu. Smiletno ga upuzdi. Šaljem ga, ali ga, gospodaru, tebi omanet stavljam. Bog zna gdje će otići sam. Šta će sa njim biti? Treba mi tvoja pomoć. Ako ne zna, uputi ga, ja rabi. Jer je on el hadi, onaj koji upućuje, daje znanje. Ovo su
osobe sa srcima vezane za gospodara, koje znaju da on to daje, da usrećuje i da može usrećiti svakoga. I blago onome koji ima ovako babu ili majku ili sina ili kćer da jedne za druge dove upućuju i da svoje srce na taj način čiste. Evo, Sulejman Efendija, mi smo polako došli do kraja naše emisije. Imamo još neka pitanja naših gledalaca. Evo, ja ću nastaviti da neka od njih pročitam. Prvo pitanje, može li nam uvaženi Sulejman Efendija Čeliković protumačiti 28. ajet sure Rad, u kojem Allah uzvišeni kaže: "Oni koji vjeruju i čija se srca kad se Allah pomjene smiruju, a srca doista kad se Allah pomjene smiruju se." Ovo su prelijepi ajeti. Prije toga govore prije ovih ajeta, ima i dva ajeta koji govore u kome kažu nevjernici, a što nam on ne spusti s nebesa, dakle neko čudo koje je bilo tražno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa je, kako nam Ibn Kesir navodi u predaje, Allah dželešanuhu poslao meleka Božijem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i kaže: "Oni traže od njega, zašto tvoj gospodar ne pozlati Safu? Zašto ne poteku rijeke, pustinja je u Mekita, ne poteku rijeke? Zašto ne da polja, a odmakne brda, a polja i drvijeće, palme da posad?" I melek se nalazi i kaže: "Allah, šalje se nam i kaže, hoćeš da to uradim ili ćeš da im otvori vrata milosti i rahmeta? Jer kad to, ako ne povjeruju posle toga, kaznit ću im kako nikada nikoga nisam kaznio. Ako pozlatim, ako rijeke poteku, ako brda otklonim." Kaže Boži poslanik: "Ja nam otvorim vrata milosti." Jer poslanik toliko je volio nas, otvorim vrata milosti i rahmeta. I mnogi su od njih ušli pod okrilje rahmeta i milosti gospodara nakon Mekije. A onda kaže Allah upućuje onoga ko njemu ide ili komu se kaje. I onda nastavlja ove ajete: "Oni koji vjeruju, a onda smiruju sa zikrullahom svoje srce." Ela bi zikrillah tatma innul kulub. A zar se može ičim smiriti srce osim sa sjećanjem Allaha? Ono je proizvod Allahu. Allah njegov gospodar. Kad se spoji, dakle, srce sa svojim gospodarom, ono je najsretnije. Ali ono što je još interesantnije, i zato ga ide ajet: "Alladine amanu wa amilu salihati tuba lehum." Oni koji takvo srce imaju, vjeruju i oni rade dobra djela, blago njima. Ibn Abbas kaže da je to u stvari radost i veselje koje će oni imati. A šta će? Šta je tuba? Pa onda Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori da tuba, drvo, je u džennetu. Jedni kažu da je to džennet, a drugi da je to džennetsko stablo. Da ispod tog stabla teku četiri rijeke od meda, mlijeka, vode i vina koje ne opije. Da će grane od tog tu, da su od njega sva džennetska stabla u džennetu. Da će od tog stabla grana biti na svakoj džennetskoj kući, predivno. A također, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da je hlad ispod tog tuba drveta 100 godina jahače ne može. Pa zar ovakvi ne bi mi trebali biti? Kao da nam kaže: želite li ovo da uživate, ali u isto vrijeme želite li vi biti ko tuba drvo? Oni koji ima srce koje spominje Allaha i ono je blago. Kao da kad pored njega sjedite, ili čovjeka koji ima takvo srce, kao da u hladu stabla sjedite. Kad govori vam, kao da žeđ gasite sa rijeke. Kad susretnemo čovjeka, da budemo poput meda koji liječi mnoge bolesti. Jer ljudi su ili su pčele koje med donose, ili su ose koje obadaju. Bolje je bilo pčela koja med donosi, a koja je lijek za mnoga oboljela srca ili teška stanja kod ljudi. Evo, to bi otprilike ukratko bilo tih neko ajete sure. Evo, vi ste zaista na lijep način protumačili, protosirili ajete 28. sure Rad. Nadam se da je naš gledalac zadovoljan.
Drugo pitanje, šta se misli pod izrazom kada se kaže da treba donijeti čist nijet srcem? Na koje srce se misli? Upravo to. Dakle, ja sam malo prije govorio kad mi hoćemo nešto da ono dozdo izlazi. Misli se da mora biti u ime Allaha Đelešanu. Dakle, mi kad god hoćemo nešto da uradimo, moramo vidjeti ima li to traga u šerijatskim propisima. Dakle, ima li traga u onome što Allaha Đelešanu voli. Jer srce čisto i koje voli Allaha, ono voli ono što Allah voli. Srce koje želi ili teži da Allah bude zadovoljan s njime, onda to pokušava identifikovati sa onim što je Allah Đelešanu u Kur'anu kazao, dakle, ili poslanik sallallahu alejhi ve sellem u riječima. Znači, mora naći se potvrda u tome, jer nijet mora imati, on mora, dakle, biti čist bez drugih primjesa. Dakle, mi to znamo, kad hoćemo nešto uraditi, moramo dobro, što ćemo to uraditi? Ono što sam prije volio bi da ovoga našeg slušalca i gledalca vratim na onaj prednji dio kad nešto odakle je izašlo. Jer hoćemo kupiti nešto, jel nam treba to? Trebam, jer mi imamo obavezu prema djeci da je nahrane. Znači idemo u posao. Trebamo da je kupimo nešto da spava i da pokrije, da nije zima. Trebam kuću napraviti da nema snijega, odnosno da ne poksne. To su elementarne stvari koje svaki čovjek dužan i obavezan. Kad to radiš, to je u ime Boga. Jer ti radiš nešto sa čim te Allah zadužio. Ali kad radimo nešto prekomjerno, sam treba vidjeti, jel to, kad ti, hoću sada, imam dobar krevet, ali hoću da promijenim drugi unek, jel to ime Boga ili je to nefs, jer ovo je naš nefs, hoće da lijepo pojede, da lijepo ima sjesti negdje, to je svakom od nas. Mi njega ako ne budemo kontrolisali, on će nas oduži da Bog saču. On hoće da se lijepo pojede, da se ima lijepo sjest, lijepo leć, to je njegovo dozdo. Međutim, ova ruhanijetska ili ruh naš, ta božanska strana, stalno se mi suočavamo s tim, ona hoće opet da nađe zadovoljstvo u prisustvu gospodara i poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Tu radost nađe. Dalje, ako je lijepo nešto hoćemo da uradimo, bar čovjek je naš, ne znam, nija potreban tome, odo mu pomoć. Gladan, odo ga nahraniti. Očito je meleski svijet prisutan do šaptava. Ma što bi ja morao njemu pomagati? Ma što bi ja, nek se snalazi, šta ću mu ja? Iako ja imam mogućnost, to je već šeitansko zašudavanje, da pokušaju da vidim, da razlikujemo šta je to ispravan, dakle, ispravan nijet. Šta je ispravan nijet? Moramo ga kontrolisati, moramo znati. I evo, ja skrećem pažnju na ove stvari, odakle potiču. Da, evo, vi ste, na neka pitanja ste već dali odgovore kroz emisiju, pa evo, nećemo se ponavljati, bilo je još nekoliko pitanja, samo pročitati na kraju jednu konstataciju koju je uputila naša gledateljka. Jako volim da slušam magistra Sulejmana Čelikovića, često pratim vašu TV, a pogotovo kad su u programu predavanja o jednom običnom insanu koji ima bogobojaznost. Puno selama za našeg magistra Sulejmana Čelikovića, da ga Allah nagradi, što se i mi koristimo iz njegovih predavanja. Selam i vama. Selam. Evo, profesore ili magistre Sulejmane Čelikoviću, mi smo došli do dijela koji je predviđen za savjet sedmice. Ja ću vam prepustiti da savjetujete naše gledaoce. Izvolite. Poštovani naši gledaoci, volio bih na kraju da zapamtite da je srce najveći i najljepši dragulj u nama. Nemojte dozvoliti da u njega uđe bilo ko drugi do Allah, poslanik i oni koji su bliski njemu. Ne dozvolite da ga okuje strast, škrtost, pohlepa i ono što će nas upropastiti. Dozvolite mu da kroz njega uđe božansko svjetlo, da ga osvijetli i time će osvijetliti sva dobra ispred nas. Budite od onih koji Allaha spominju, spomenut će i vas Allah. Budite od onih koji drugi pomažu, pomoće i vas, Allah. Ne dozvolite da nekoga okaharite. Bojim se da neće i Allah nas okahariti. Budite uz Allaha i njegovog poslanika. Allah i njegov poslanik bit će uvijek uz vas na ovome i na budućem svijetu. Evo na kraju ove naše večerašnje emisije, Sulejman Efendija, meni ostaje da vam se zahvalim, da vam zaželim svako dobro i sreću u radu u Međlisu Islamske zajednice KAKA i naravno u vašem životu i želim vam hajli povratak kući. Baš najljepša hvala svima vama
Selam svim našim gledovacima, ako bo da se vidimo. Inšalad, ohajri sreću na ovome svijetu ili u dženetu na buduće. Ako bo ja, amin, svakako. Poštovani gledovci, evo, bilo je ovo 26. izdanje emisije Savjet uživo. Sa nama večeras bio magistrat Sulejman Efendija Čeliković, glavni imam Međlisa Islamske zajednice Kakanj. Govorili smo na temu Allah gleda u vaša srca i u vaša djela. Naravno, i narednog četvrtka smo sa vama opet uživo. Ostanite uz televiziju 5. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.